Poslednji dani novembra bit će u znaku hladnog vremena. Utorak u Vranju tokom dana delimično oblačno vreme bez padavina, ali vjetrovito. Najviša dnevna temperatura 7 stepeni. Oblačno ali suvo vreme očekuje se u mestima Pčinjskog okruga. Jutarnja temperatura minus 3, najviša dnevna tokom dana 7 stepeni. U svim krajevima Srbije umereno oblačno i uglavnom suvo, samo u Negotinskoj krajini oblačno i tmurno, povremeno sa slabom kišom. Vetar slab i umeren u Košavskom području, jak povremeno i olujni, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od minus 3 do 3, a najviša od 5 do 8 stepeni. Biometeorološke prilike nepovoljno će uticati na hronične bolesnike, naročito na osobe sa varirajućim krvnim pritiskom, nervno-labilne i reumatičare. Pospanost i razdražljivost su moguće meteoropatske reakcije. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim termičkim uslovima. Neophodna je povećana pažnja u saobraćaju.